Od kada je osnovana pre 35 godina, kompanija MK Group beleži konstantan rast. Danas je lider u agraru, bankarstvu i turizmu u jugoistočnoj Evropi, a za njen uspeh zaslužni su upravo ljudi. MK Grupa je počela sa 3 zaposlenih u jednoj maloj kancelariji, a danas, 35 godina posle, imamo 7.000 zaposlenih i radimo u 74 opštine. Planiramo da u narednih 5 godina investiramo i u Srbiju i u regiju oko 500 miliona eura i nadamo se na zadovoljstvo ne samo zajednica u Srbiji, nego svih regionalnih opština i republika bivše Jugoslavije. Planovi za budućnost su ambiciozni i podrazumevaju konkretne rezultate. U prethodnoj godini otvorili smo hotel Sheraton u Novom Sadu, postali smo većinski vlasnici aerodroma u Portorožu, uvećali smo udeo u Gorenjskoj banci, a sada privodimo kraju stratešku odluku o spajanju naše dve kompanije MK Commerce i Agroglob. U prethodnih 35 godina investirali smo preko milijardu eura, a koliko su naši planovi ambiciozni, dovoljno govori podatak da ćemo u narednih 5 godina investirati oko pola milijarde eura. Predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež istakao je da kompanija MK Group na najbolji način doprinosi rastu srpske ekonomije. Kompanija koja zapošljava 7.000 ljudi, koja je pojedinačno najveća kompanija na prostorima bivše Jugoslavije, koja samo u srpski budžet uplati oko 109 miliona evra poreza i doprinosa. Dovoljno same brojke govore o tome šta kompanije poput MK Grupe znači za Srbiju i one jesu stub našeg nekog budućeg razvoja i rasta i pokazuju da mogu da budu konkurentne ne samo danas u Srbiji, ne samo u regionu, već da budu konkurentne i se bore na najzahtevnijim tržištima poput Evropske unije. Regionalni direktor EBRD-a za sektor agrobiznisa u centralnoj i jugoistočnoj Evropi, Miljan Ždrale, naglasio je da MK Group u budućnosti očekuju još bolji rezultati, od čega će korist imati i oko 30.000 kooperanata. Evropska banka za obnovu i razvoj i MK Grupa imaju više niz godina uspešnu poslovnu saradnju, kako na tržištima Srbije, tako i na tržištu u okruženju. Rasli smo na neki način zajedno, gledali smo uspešan razvoj kompanije koja danas samo u sektoru agrara ima preko 30.000 kooperanata koji zajedno obrađuju 260.000 hektara obradivih površina. Danas je kompanija aktivna ne samo i u poljoprivredi, nego i u drugim sektorima u Srbiji i okruženju. Na proslavi obeležavanja jubileja u hotelu Sheraton u Novom Sadu predstavljeni su nov vizuelni identitet i vrednosti kompanije MK Group, a među zvanicama su bili predstavnici ekonomske i privredne elite u Srbiji.